da smo zvezde dana. Ja ne bih voleo da budemo zvezde mjeseca. I da ova tema padne sa liste interesovanja vas, novinara i građanstva naroda. Vezano za ovaj financijski sistem, prevashodno mogu da pričam o ovom sistemu koji pokriva distribucija Subotica, znači sever Baške, tamo do Ade, od Sente Čoke, na jugu do Malog Iđoša. Funkcioniše ovih dana bez većih problema, odnosno mogu da kažem da imamo neobičajeno malo problema, znači pregledali smo na novogodišnje praznike i jedan i drugi Božić bez praktično jednog ozbiljnog kvara, nešto sitno na planu smo već bilo, ali zanemarili. Sami protoci i potrošnje su bili veoma ozbiljni. Poredeću novogodišnji i božićni, posljednji božićni praznik. Primjer radi 31. decembra prošle godine, distribucija Subotice isporučila 5 miliona i 149.000 kWh električne energije i taj dan je ostvaren apsolutni vrh, odnosno rekord Elektroprivrede Srbije, gde je u Republici Srbiji potrošeno 154 miliona kWh. Da, potrošnja je 1. januara pala na 4 miliona 382.000 kWh, opet podaci za distribuciju Subotice. Na badnji dan 6. januara isporučeno je 5 miliona 75.000 kWh, a juče 5 miliona 107.000 kWh, što je relativno puno, jer moramo uzeti ovdje bez obzira na krizu sa gasom. Gas smo imali do noćnih sati, neki do jutarnjih sati. Tako da smo se praktično juče na dan praznika sa istim temperaturom ispod nule, koja je zadnjih 10 dana negativna, približili rekordu od 31. decembra. Najveći udar, odnosno prvi udar, očekujemo danas popodne, jer distributni sistem funkcioniše tako da imamo neka dva dnevna špica, jutarnji između 8 i 11, otprilike se javlja, i popodnevni od 16 do 20 sati. Tako da taj prvi špic bez gasa očekujemo danas u popodnevnim satima. Koliki će on biti, teško je proceniti, jer od ovih 7-8 hiljada potrošača samo u Subotici koji su dosad bili na gasu, pa dalje Senta, Ada, Čoka, Kanjiža, Topola, onaj deo koji gasifikovan ovde, pa da ne nabrajem dalje prema jugu, no sad bi ostaje 25.000 stanova bez grejanja, će se sigurno odraziti na porast potrošnje. Kolika će biti, ne bih sad da procenjujem. Ono što mogu da kažem je da je s naše strane krajnje ozbiljan apel da se štedi.